Ko je Izrael? To je teško pitanje. Ko je Izrael? Mnogi misle, Izrael. Drugi kažu da je crkva zamenila Izrael. Ali Biblija pokazuje, ne postoje dva Izraela, nego samo jedan jedini, zasnovan na veri u Ješuu. Pavle pita, da li je Bog odbacio svoj narod? Nipošto, jer sam i je Izraelac, od semena Avramovog, iz plemena Venijaminovog. Bog nije odbacio svoj narod, koji je unapred poznao. Rimljanima 11,1-2. I u vreme proroka Ilije, Jehova je sačuvao ostatak, ostavio sam sebi 7.000 koji nisu priklonili svoja kolena pred valom. Rimljanima 11,4. Ali ne pripada svako ko je s polja Jevrejin automatski ovom pravom Izraelu. Pavle objašnjava, nije Jevrejin onaj koji je to s polja, nego je Jevrejin onaj koji je to iznutra, i njegovo obrezanje se događa na srcu, u duhu. Rimljanima 2,28-29. Odlučujuće je dakle unutrašnje obrezanje srca, vera i poslušnost prema Jehovu kroz Ješuu. Zato Pavle poredi Izrael u Rimljanima 11 sa maslinovim drvetom. Ješua je koren, Jevreji su prirodne grane, a ljudi iz naroda bivaju nakalemljeni u veru. Rimljanima 11,17-18. Postoji samo jedno maslinovo drvo, dakle samo jedan Izrael. Proroci to potvrđuju. Isaija kaže, ostatak će se vratiti, ostatak Jakovljev, ka silnom Bogu. Isaija 10,22. Josija kaže, nazvaću svojim narodom onaj koji nije bio moj narod. Rimljanima 9,25-26. Ješua dakle okuplja ostatak Izraela i otvara savez i za ljude iz naroda. Također crkva nije nešto novo, nego nastavak Izraela. Stefan govori o Mojsiju, to je onaj koji je bio u zajednici u pustinji. Dela apostolska 7,38. Jehova je zapovedio, kao za vas, tako neka bude i za stranca pred Jehova. Jedan zakon i jedno pravo važi za vas i za stranca koji boravi među vama. Mojsijeva 15,15-16. Svako ko se pridruži Jehova pripada njegovom narodu čak i ako dolazi iz naroda. U otkrivenju piše o Novom Jerusalimu, imala je 12 vrata i na vratima su stajala imena 12 plemena sinova Izraelovih. Otkrivenje 21,12. Ne postoji posebna vrata za neku drugu crkvu. Zato važi, svi koji slede Jehovu iz srca i prihvataju Ješu kao Mesiju, bilo Jevreji ili iz naroda pripadaju njegovom narodu. Izrael i crkva su jedno, narod koji je Ješu otkupio. Postoji samo jedan Izrael, narod Jehovu kroz Ješu, Mesiju.